HTC telefoni sa Android operativnim sistemom izazvali su pravu pomomu među korisnicima u Srbiji. Danas svi žele da imaju pametni telefon, a Android se pokazao kao izuzetan operativni sistem. HTC Desire je trenutno najbolji telefon sa Android sistemom, ali njegova cena je velika prepreka za sve one koji žele ovaj mobilni. HTC Tattoo je opet bio dovoljno jeftin, ali bez nekih zanimljivijih funkcija. Želeći da upotpuni gamu svojih proizvoda, HTC je nedavno predstavio novi model, Legend, koji se cenovno nalazi između skupog Desire-a i jeftinog Tattoo-a. HTC Legend dizajnerski dosta podsjeća na Hero. Donji deo telefona je zakrivljen bez dodatnih tastera. Oni se nalaze ispod ekrana i dovoljni su za obavljanje nekih osnovnih funkcija. Najveći deo interakcije obavlja se preko fantastičnog AMOLED ekrana koji ima podršku za 16 miliona boja. Kvalitet prikaza je fenomenalan, dok je rezolucija solidnih 320x480 piksela. Operativni sistem je Android 2.1 koji se sjajno pokazao. Znatno je brži i napredniji od 1.6 verzije, a broj dostupnih aplikacija je ogroman. Kao i drugi HTC telefoni sa Androidom, i on dolazi sa A-GPS podrškom za veliki broj video formata i FM playerom. Kamera je rezolucija od 5 megapiksela i daje odlične fotke čak i u mraku. Naravno, HTC Legend posjeduje HSDPA tehnologiju prenosa podataka kao i Wi-Fi. Baterija ima kapacitet od 1300 mAh i ako telefon koristite umereno, moći će da izdrži do 2,5 dana bez punjenja. HTC Legend je još jedan vrhunski pametni telefon koji se uz toliko hvaljeni Android čini pravim uređajem za poslovne korisnike i tehnogikove. Cena nije tako pristupačna kao kod Tattoo-a, ali se ipak isplati uzeti ovaj model uz neki od VIP postpaid paketa.